U Sloveniji je održan godišnji sastanak lidera država jugoistočne Evrope koje učestvuju u procesu Brdo Brijuni. Procesu pokrenule Slovenija i Hrvatska radi stabilizacije i jačanja saradnje zemalja Zapadnog Balkana, a Bosna i Hercegovina je redovan učesnik ovog procesa. Našu zemlju predstavljao je član predsjedništva Dragan Čović. Sastanku su prisustvovali i prvi ljudi zemalja regije Aleksandar Vučić, Filip Vujanović, Hašim Tači, Đorđe Ivanov te Bujar Nišani, kao i organizatori Kolinda Grabar-Kitarović i Borut Pahor. Istaknuto je da će Slovenija i Hrvatska nastaviti da se zajedničkim snagama zalažu za pristupanje država Zapadnog Balkana Evropskoj uniji. Slovenija podržava proces proširenja i jasno je da regija već pripada Evropskoj uniji. Potrebno je da i države Zapadnog Balkana također provedu reforme, poručeno je. Dakle, u zaključcima sa ovog današnjeg skupa dominiraju reči mir, stabilnost, smanjenje zapaljive retorike, želja zemalja regiona da učvršćuju saradnju između onih koji već jesu u Evropskoj uniji i onih koji to žele da postanu. Ali sem onoga što već ponavljamo bezbroj puta i što ljudi neretko misle da je dosadno, hoću da kažem građanima Srbije, pre svega i vama ovde prisutnima, da mir i stabilnost nisu nešto što je zauvek dato i da na to ne možete da računate kao da je jednom zauvek završeno, već da na tome mora da se radi na dnevnom, nedeljnom, mesečnom nivou i da je važno da svi upute slične ili iste poruke. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, nakon što je stigao u Brdo kod Kranja, prvi sastanak je održao sa članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Draganom Čovićem. Istakli su da je Bosna i Hercegovina ključ stabilnosti cijele regije, te da je prioritet stabilna i evropska Bosna i Hercegovina uz ravnopravnost svih naroda. Čović je imao i odvojeni razgovor sa predsjednikom Njemačke, Frank-Walter Steinmeierom. Naglašeno je da je Njemačka jedna od najvažnijih partnera Bosne i Hercegovine kada je riječ o euroatlantskom putu. Sagovornici su složni da su konstitutivnost i jednakost svih naroda u Bosni i Hercegovini temelj za evropsku Bosnu i Hercegovinu.